a poštanska marka ima moć da svijetu priča o srpskom narodu, bogatstvu njegove istorije, kulture i običaja. To je dokazao Banjalučki univerzitet odličnom izložbom na Filološkom fakultetu pod nazivom Kulturno nasljeđe s poštanskim markama. Koleginica Jelena Dojčinović će nam reći šta tamo možete da pogledate i vjerujem da će vas zainteresovati da ukoliko već niste, posjetite Filološki fakultet u Banjaluci. Jelena, dobro jutro tebi i tvom sagovorniku. Dobro jutro svim gledaocima. Mi se nalazimo na Filološkom fakultetu i ovo o čemu ćemo danas razgovarati je samo jedna od manifestacija kojom se obilježava 47 godina uspješnog rada i razvoja Univerziteta u Banjoj Luci. Moj sagovornik ovoga jutra jeste dekan Filološkog fakulteta Biljana Babić i ona će nam dati više informacija, ali prvo ćemo joj poželjeti dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro nam došli. Koliko sam ja upoznata, u gostima nam je prvi put K3 televizija i tim je naše zadovoljstvo veće. Nadam se da ćete nas u buduće još koji put posjetiti. Mi ćemo se truditi i znamo da je ovo veoma značajna izložba. Evo, kažite nam malo detaljnije o čemu je riječ. Izložba pod nazivom Kulturno nasljeđe na poštanskim markama ostvarena je u realizaciji dvije ustanove. Naravno, Filološkog fakulteta i na našu inicijativu, konkretno moje malenkosti, a zdušno i objeručke, čim sam to predložila, prihvatile su osobe koji su bili naši saradnici iz Pošta Srpske. Ovom prilikom znači spomenut ću Sanju Škarić i Tanju Kuruzović koje su nam pomagale, a kasnije i njihovi, da kažem, direktor, tehnički direktor Milenko Vučeta. Fokus smo naravno u ovoj izložbi stavili na naše kulturno nasljeđe, ali tu su i međunarodni, da tako kažem, faktori kulturnog nasljeđa kao što su poznati pisci ili kompozitori. Izložbu možemo posmatrati u nekoliko segmenata iz više uglova. Naprimjer, možemo tematski, možemo i hronološki. Ako posmatramo hronološki, onda tu najstariji sloj bili bi stećci i detalji iz Miroslavljevog evanđelja, te 500 godina goraždanske štamparije. Znači, markica nastala u znak 500-godišnjice goraždanske štamparije. Posjetioci, ali i studenti, ne možemo njih nikako da zaboravimo, imaju priliku da nauče mnogo toga novog iz ove izložbe. I kažite nam kako oni reaguju na ovo, da li se interesuju? Da, interesovanje za izložbu je prevazišlo naše očekivanja, počev od samog otvaranja, gdje je zaista medijski bilo propraćeno, moram vas i vaše kolege pohvaliti ovom prilikom. A što se tiče samih markica, ja moram samo još jedan detalj napomenuti. Prva markica zvanično je u Velikoj Britaniji izašla pod nazivom Penny Black i ona je štampana 1840. godine. Potom se proširila na Švajcarsku, Brazil i po cijelom svijetu iz praktičnih razloga. Međutim, taj mali, da ga nazovem, komadić papira, ima veliku moć i danas je to, kako reče gospodin Vučeta, tehnički direktor pošta, danas je to pravi ambasador bilo kog naroda ili bilo koje države. Tako i ove naše markice, to su pravi ambasadori. Pričaju nevjerovatnu priču. Evo, pogledajte, znači, samo ako se ograničimo na to kulturno nasljeđe, koja je to zaista fenomenalna priča koja obogaćuje naše studente prije svega, jer je tu izložba postavljena, ali i sve one koji će izložbu da isprati. Planirana je i jedna vrsta publikacije koja bi onda bila možda dostupna i po školama ili nekim drugim ustanovama zainteresovanim za ovaj vid očuvanja i promocije našeg kulturnog nasljeđa. Evo, ova izložba traje do 15. decembra. Ovo je samo jedan mali korak i samo dio onoga što zapravo možemo da pokažemo iz naše kulture. Složit ćete se sa mnom, ali kažite mi da li možemo još da očekujemo neke aktivnosti ovako slične ovoj? Pa da, evo, negdje pokušavamo mi kao Filološki fakultet da se pozicioniramo na kulturnoj mapi grada kao ustanova koja nudi jezik, književnost i kulturu u nekom novom, zanimljivom, da kažem, dinamičnom i interesantnom obliku i vidimo da nailazi na dobar odziv, prije svega kod naših studenata, naših kolega profesora i, mogu reći, i sve više i građanstva.
Ja ću vam se zahvaliti na izdvojenom vremenu i što ste govorili za našu televiziju. Ja se nadam da ćemo u budućnosti sarađivati još i da će biti još ovakvih događaja i uvijek smo tu da vas ispratimo. Hvala što ste posjetili nas danas. Svako dobro vama i vašoj televiziji. Hvala još jednom. Evo toliko od nas iz Filološkog fakulteta. Kao što rekoh, nadam se da ćemo se družiti uskoro, a svi oni koji nisu mogli još uvijek da posjete ovu izložbu, a to žele da učine, mogu da se pridruže ovdje studentima do 15. decembra ove godine. Studio.